Vijetnam je sinonim za pustolovinu. Planirate putovanje u ovu fascinantnu zemlju. Bilo da ste ljubitelj planina, istorije ili ulica punih života, u Vijetnamu ćete naći sve. Dobrodošli u prestonicu Vijetnama. Hanoj, grad sa bogatom istorijom i živahnom kulturom, predstavlja nezaobilaznu destinaciju za sve ljubitelji putovanja po Vijetnamu. Uz brojne zanimljivosti koje Hanoj nudi, može biti teško odabrati one najznačajnije. Posjeta jezera Huan Kiem je među glavnim stvarima koje trebate uraditi u Hanoju za putnike. Huan Kiem nosi značenje jezero vraćenog mača. Jezero je također mesto okupljanja za lokalno stanovništvo i turiste, okruženo bujnom vegetacijom usred užurbanog gradskog pejzaža. Dok lokalci dolaze zbog tradicionalnih vežbi i zajedničkih aktivnosti, putnici dolaze da osete suštinu Hanoja. Bilo da uživaju u laganoj šetnji oko jezera, diveći se kuli kornjače koje se uzdiže iz jezera ili praveći prelepe fotografije okoline. Oko jezera su brojni lokaliteti, trgovi, kafići, lutkarsko pozorište koje trebate posjetiti. Trg Džong King Nja Tuh je centralna tačka okupljanja u starom delu Hanoja i nudi prelep pogled na jezero, kao i pristup mnogim kafićima, restoranima i trgovima. Kong Cafe je jedan od najpopularnijih lanaca kafića u Vijetnamu, poznat po svojoj jedinstvenoj estetici i ukusnoj kafi, a upravo jedan od lokala se nalazi u blizini jezera. Interijer svakog Kong Cafe kafića odiše rustičnom atmosferom sa vintage detaljima i karakterističnim dekoracijama poput starih radioaparata, retro plakata i vojnih šlemova. Ovi elementi podsjećaju na bogatu istoriju Vijetnama i pružaju posetiocima jedinstveno iskustvo. Dakle, ovo obavezno posjetiti. Ali, obzirom da je ovo lanac kafića, možete ih pronaći u svim većim gradovima u Vijetnamu. Još jedno mesto koje morate posjetiti i nalazi se na samom jezeru je poslastičarnica Tui Ta Ice Cream Store. Naravno, sve kafe su fenomenalne, ali ono što morate probati je sladoled od kokosa serviran u samom kokosu, odnosno Coco in Coco. Tang Long vodeno lutkarsko pozorište se nalazi na jezeru i jedno je od najboljih u Vijetnamu. Ngok Son je živopisni hram smešten na malom ostrvu na pomenutom jezeru, koji pruža mirno utočište od gradske vreve i nudi spektakularne poglede na okolinu. Nota Cafe je jedna od atrakcija Hanoja. Nalazi se na samom jezeru. Kafić je poznat po svojoj prijatnoj atmosferi i izuzetnoj kafi od jaja. Nota Cafe je poseban po tome što su njegovi zidovi iznutra izlepljeni stotinama poruka koje su ostavili posetioci. Kada posjetite Nota Cafe, možete i vi uzeti papirić, napisati nešto što vam je na srcu i dodati ga na zid i time postati deo priče ovog posebnog mesta. Jezero Huan Kiem u Hanoju pruža čarobni doživljaj kako danju, tako i noću. Tokom dana možete uživati u šetnji oko jezera, posmatranju lokalnog života i istraživanju obližnjih znamenitosti. Tokom noći jezero oživljava svetlima, stvarajući uzbudljivu atmosferu, idealnu za istraživanje ili šetnju uz obalu. Mauzolej Ho Chi Mina je među najpoznatijim atrakcijama Hanoja. On poštuje Ho Chi Mina, cenjenog revolucionarnog vođu i osnivača nacije. Oko mauzoleja nalazi se bujni zeleni pejzaž sa preko 250 vrsta biljaka. Ovde se morate adekvatno obući ako planirate posjetu. Nas nisu pustili da uđemo. Šetajući se u tom kraju možete vidjeti puno ambasada. Kraj je zaista lepo uređen. Verovatno neću ispravno izgovoriti imena lokacije, ali zato ćete u videu pronaći tačne nazive tih lokacija. Ako posjetite Tran Quoc pagodu, onda u blizini imate i hram Quan Tan i park Mai Xuan Tung. Preporučujem pristojnu odevnu kombinaciju kada je u pitanju posjeta hramovima, mada to nije obavezno. Napominjem ovo jer ćete ispred hramova sresti ljude koji će pokušati da vam prodaju marame i tvrditi da je neadekvatna odeća prepreka za ulazak. Ako ste avanturisti, možete istražiti grad na uzbudljivoj turi motorom, što je jedinstveno iskustvo. Hotel Dolce Hanoi Golden Lake, poznati kao Zlatni hotel, ističe se svojim luksuzom i jedinstvenim dizajnom.
Posebno zanimljiv je bazen na krovu, čije su pločice prekrivene zlatom od 24 karata. Sa bazena se pruža spektakularan pogled na grad. Da li ste znali da je to zemlja koja je kraljevstvo motora? S obzirom na prisustvo preko 60 miliona motora u zemlji, koja broji 100 miliona stanovnika, može se zaključiti da je motociklizam najpopularniji način transporta. Prelazak ulice u Vijetnamu može biti prava avantura i zahteva smirenost i postepeno kretanje. Umesto čekanja na zeleno svetlo, pešaci polako počinju da prelaze, a vozači se prilagođavaju njihovom tempu. Ključno je održati stabilan ritam i paziti na vozila. Ovaj nekonvencionalni pristup može delovati zastrašujući, ali uz oprez postaje deo svakodnevnog života u Vijetnamu. Još jedna stvar vredna pomena je istorijski stari kvart u Hanoju i obuhvata 1 kvadratni kilometar sa 36 ulica. Od 15. veka svaka ulica je bila dom zanatlijama i majstorima koji su trgovali specifičnom robom po kojoj je njihova ulica bila poznata. Danas šarm ovih ulica i dalje opstaje. Pripremite se za čuđenje dok lutate od ulice Srebra do ulice Bambusa, od ulice Svile do ulice Ukrasa. Sve to na dohvat ruke jedno od drugog. Ukoliko želite, možete sašiti nešto kod krojača za jedan dan. Cene su zaista povoljne. Milice, šta jedeš? Evo smo ovdje, dao nas jedan lokalac da jedemo taj čin. Supu kaže da je ovdje najbolje u Vijetnamu. Tako da evo možeš da snimiš kako ima nudle, govedinu i neki luk. Ao Dai je tradicionalna vijetnamska haljina, često nošena tokom svečanosti i festivala. Haljina je elegantna i jednostavna, sa dugačkim uskim krojem koji se proteže od vrata do stopala. Ono što nismo stigli posetiti je jednostuba pagoda u Hanoju. Ova drevna budistička pagoda je izgrađena u sredini ribnjaka sa lotosima na jednom kamenitom stubu. Ulica Train Street u Hanoju je poznata po svojoj uskoj stazi koja prolazi tik uz redove kuća i kafića, stvarajući jedinstveni i uzbudljivi prizor kada vozovi prolaze kroz nju. Lokalni stanovnici su se prilagodili rasporedu vozova, često sklanjajući svoje stvari i povlačeći se unutra dok voz prolazi. Ova ulica je postala popularna turistička atrakcija, privlačeći posetioce koji žele da dožive adrenalinsko iskustvo i fotografišu jedinstvenu scenu. Ovo sam već videla na Tajlandu, tako da verovatno postoji na prostorima Indokine. Mogla bih zaključiti da su ljudi vredni, srdačni, jednostavni, skromni, društveni, poštuju tradiciju i porodične vrednosti. Zanimljiva činjenica je da su u Vijetnamu učitelji vrlo cenjeni. Evo, iz kese možete, uzeli smo sve da probamo po jednom. Evo, probamo ovo. Ovo je ružno. Ja ne mogu da nađem imena voća na srpskom jeziku, ali ću reći da možete naći starfruit, rambutan, longan, pomelo, dragon fruit, mangostin, rose apple, star apple, java apple, guavu, passion fruit, durian, jackfruit, liči, naravno kokos i još mnogo toga. Zaista, Vijetnam je zemlja u kojoj sam videla najviše različitog voća. U Vijetnamu postoji običaj da se voće jede nakon glavnog obroka, umesto da se konzumira dezert. Takođe, voće se često koristi u različitim pićima kao što su voćni sokovi i smutiji.
U Vijetnamu je jeftinije jesti hranu na ulici nego kuvati kod kuće iz nekoliko razloga. Prodavci hrane na ulici kupuju sastojke u većim količinama i tako smanjuju troškove. Takođe imaju manje troškove poslovanja i niže troškove radne snage. Brza i efikasna priprema omogućava im da održe niske cene. Zbog toga mnogi, posebno u gradskim područjima, radije jedu na ulici hranu koja je ukusna i pristupačna. Ulični restorani su poznati po malim plastičnim stolicama koje su vrlo niske i stolovima za koje se morate malo sagnuti dok jedete. Nisu baš poznati po besprekornoj čistoći, ali ako tražite autentično iskustvo, ovi restorani su pravo mesto da ga doživite. Noćni život Hanoja je živahan i raznovrstan, nudeći širok spektar aktivnosti za sve ukuse. Stari kvart je srce noćne scene sa brojnim kafićima, barovima i pivnicama gde se lokalci i turisti okupljaju uz hladno pivo i uličnu hranu. Uz to, tu su noćni marketi, karaoke barovi i klubovi sa živom muzikom koji pružaju priliku za ples i zabavu do kasno u noć. Dok mirnije opcije uključuju šetnju uz jezero Huan Kiem ili uživanje u tradicionalnim predstavama lutaka na vodi. Beer Street nalazi se u starom kvartu Hanoja i predstavlja epicentar noćnog života u gradu. Atmosfera je uvek puna energije. Ulica je toliko uska da se različite muzike iz kafića često preklapaju. Dobrodošli u čarobni svet mirišljavih štapića. U tradicionalnoj radionici smeštenoj u prelepom seoskom okruženju Vijetnama. Osim što možete naučiti o procesu pravljenja mirisnih štapića, ove radionice su poznate i po tome što posetioci mogu uživati u slikanju među poljima mirisnih štapića postavljenih samo u svrhu fotografisanja. Uz bogate mirise divljeg đumbira i sveže vanile koji ispunjavaju vazduh, posetioci imaju priliku da se obuku u tradicionalnu nošnju i zabeleže nezaboravne trenutke u autentičnom vijetnamskom stilu. Cena za ovu jedinstvenu uslugu kreće se oko 5 do 10 evra po osobi. Dođite u Mega Grand World Hanoi, impresivan zabavni kompleks sa raznovrsnim sadržajima u Hanoiju. Očarajte se prelepim zalaskom sunca dok istražujete malu Veneciju, koja je nedavno otvorena, doživljavajući svežu atmosferu dok krstarite kanalima u gondoli. Ulaz je besplatan, a ovaj kompleks je zaista grandiozan. Istinski podsjeća na Veneciju. Otvoren je pre nekoliko meseci, a mi smo proveli pola dana čekajući da padne noć kako bismo uživali u prelepom osvetljenju. Iako ovde možda nema puno turista, bili smo privlačnost za lokalno stanovništvo koje je ceo dan prilazilo da se slika sa nama. Kada smo ušli u jedan restoran, svi radnici su nam pružili toplu dobrodošlicu i pažnju. Kada smo sele da večeramo, primetili smo da nas ljudi krišom fotografišu. Bila je to zaista smešna situacija. Šta trebate znati pre putovanja u Vijetnam? Vijetnam sa svojim izduženim oblikom i geografskom raznolikošću nudi nekoliko klimatskih zona. Stoga, ako planirate da posjetite ceo Vijetnam, obavezno proverite klimatske uslove za svako područje. Za državljane Srbije potrebna je viza za ulazak u Vijetnam. Preporučuje se da aplicirate online i izvadite vizu oko mesec dana pre planiranog putovanja. Iako je moguće dobiti vizu i na samom aerodromu, gužve na aerodromima su često velike. Mi smo koristili Vietnam Airlines za letove unutar zemlje. Cene aviokarata su povoljne za putovanje po zemlji, a ponekada su noćni vozovi i autobusi dobra alternativa. Pošto su letovi obično tokom dana, preporučujemo da planirate dolazak na aerodrom ranije zbog potencijalnih gužvi u velikim gradovima, što može rezultirati gubitkom nekog dela vašeg vremena. Ako se odlučite za autobuse ili vozove, putovanje traje od 8 do 12 sati u zavisnosti od destinacije. Noćni autobusi i vozovi su posebno popularni jer omogućavaju udobnost tokom vožnje i mogućnost da se ispružite, što može biti odlična opcija za duže relacije. Kao i na Baliju, unutar gradova možete koristiti Gojek ili Grab, kao i nekoliko drugih aplikacija sličnih Uberu. Uvek je preporučljivo koristiti gotovinu kao sredstvo plaćanja kada ste u inostranstvu.
Ako se odlučite za taksi, imajte na umu da je skuplji u poređenju sa ovim prevoznicima. Na primjer, vožnja od 40 km nas je koštalo oko 15 evra, dok su kraće relacije često nekoliko evra u zavisnosti od relacije. Mi nismo koristili eSIM, niti vijetnamsku SIM karticu tokom našeg boravka, ali Wi-Fi je dostupan gotovo svuda. U slučaju da ne pronađete mrežu, jednostavno uđite u neki lokal i zamolite za pristup. Uvek smo bez problema dobili Wi-Fi. Naravno, za korišćenje ovih aplikacija neophodan je internet. U Vijetnamu se koristi valuta dong. Često se čuje da američki dolar ima bolji kurs u odnosu na evro, ali tokom mog boravka primetila sam da je evro gotovo svuda imao povoljan kurs. Kada menjate novac, važno je imati veće poene, a za američki dolar imajte na umu da će starije novčanice možda dobiti lošiji kurs. Preporučljivo je da menjate novac u zlatarama, prodavnicama suvenira ili lokalnim agencijama, jer hoteli obično nude najlošiji kurs. Takođe, svuda gde vidite znak za razmenu novca, pitajte za kurs i uporedite ga sa zvaničnim kursom tog dana. Ova zemlja pripada Indokini. Indokina uključuje teritorije današnjeg Vijetnama, Laosa, Kambodže, kao i delove Mjanmara i Tajlanda. Poluostrvo je smešteno između Indijskog okeana i Južnog kineskog mora. Ime Indokina dolazi od kombinacije reči Indija i Kina. Indija je imala jak kulturni i religijski uticaj, dok je Kina imala značajan politički i kulturni uticaj kroz vekove. Čak i u zemlji poput Vijetnama, zaliv Halong može impresionirati svakoga. Ovaj UNESCO lokalitet se nalazi u zalivu Tonkin, provincija Quang Ninh, i obuhvata preko 1600 uglavnom nenaseljenih i netaknutih ostrva i ostrvaca. Halong znači silazeći zmaj na vijetnamskom. Zaliv je udaljen oko 165 km od Hanoja. Ovde možete uzeti krstarenja od 1 do 4 dana po zalivu. Krstarenja nude mnoge aktivnosti, uključujući posete pećinama, obilazak plutajućih sela, vožnju kajacima, planinarenje, tai chi i kuvanje. Aktivnosti koje se nude na mnogim brodovima su uglavnom standardne. Međutim, postoje brodovi koji nude zanimljivije rute, van uobičajenih, kao što su vožnja biciklom po ostrvu Ket Ba i planinarenje kroz staze prekrivene mahovinom. King Kong, ostrvo lobanja, je hollywoodski film snimljen ovde. King Kong Tuan Chau Park je popularna turistička atrakcija u blizini zaliva Halong, inspirisana istoimenim filmskim serijalom. Park nudi raznovrsne zabavne aktivnosti i atrakcije, a posebno je poznat po impresivnoj statui King Konga koja dominira pejzažom. Mene podsjeća na Maja zaliv na Tajlandu. Najbolje vreme za posetu je od marta do maja ili od septembra do novembra. Ovde završavamo ovu avanturu, a uskoro stižu nove avanture iz Vijetnama.